Manifestacija Muzeji za 10 predstavlja nacionalnu muzejsku inicijativu, najveću do sada na teritoriji Srbije. Ovom kulturnom dešavanju i ove godine se priključio Narodni muzej Užice. Ove godine to je neki poseban način kad mi u okviru akcije Predstavi svoj muzej. Mi predstavljamo svoj muzej u okviru videoklipova, tako što naši posetioci, naša publika dolazi u muzej, fotografiše se pored naših predmeta, odnosno ona predstavlja muzej na onaj način kako ga ona vidi. Ti najbolji klipovi bit će ove godine nagrađeni. Građani će u okviru manifestacije moći da posete muzej svakog dana od 8 do 18 časova, a subotom od 8 do 20 časova i vide 6 muzejskih postavki uz poštovanje svih propisanih mera. To je izložba Užice, nastanak i razvoj, zatim lapidarijum antičkih spomenika. Osim toga, tu je i skoro otvoren legat Mihajla Milovanovića, dakle rekonstruisan legat koje naša publika nije uspjela da vidi zbog ove epidemiološke situacije, pa je i ovo jedan od načina da oni dođu u muzej i da pogledaju tu našu stalnu muzejsku postavku. Osim toga, tu je Užička republika 1941. godine, zatim Partizanska fabrika oružja i municije. Također publika može vidjeti i posebne programe kao što je postavka Između dvije imperije na fotografijama Františeka Topića od 1918. do 1919. godine. Naša publika može također da obiđe i naše zavičajno odjeljenje muzeja u Novoj Varoši sa dve muzejske postavke. Kompleks Kadinjača bit će otvoren svakog dana sem 11. novembra, a Jokanovića kuća usled tehničkih razloga neće biti otvorena. Narodni muzej Užice zajedno sa još 4 kulturne institucije dobio je priznanje Muzej za 10 za posebno zalaganje tokom ove manifestacije u 2019. godini.